Kubanci. Na Beograd. Za Beograd. Za Beograd. Ovo, koliko sati? Nema li ovdje? Koliko još imamo? Još minut, još minut. Koliko sati vidim koliko? 3 do 10. 3 do 10. 3 do 10. Bravo! Još, još igra! Bravo, opet! Ima, ima, ima! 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 Gotovo! Gotovo! Kako mu pošeš? Stavim na YouTube. Stavit ću na YouTube.